Dnevna nebeska mana, 11. listopada. Čisti budite, vi koji nosite posude gospodinove. Izaija 52, redak 11. Komentar. Izgleda da je božanska metoda jasno razdvojiti sluge Božje od slugu zla. To što možemo svjedočiti za Boga i biti izaslanici, ambasadori istine, prednost je koju jedino ima gospodinov vlastiti narod. Za glasnike dobrih vijesti on ne traži zle ljude, niti pale anđele. Gospodinov bi narod trebao obratiti posebnu pažnju ovoj stvari i uskratiti službu bilo kome tko ne daje dokaz da je u svom srcu s gospodinom. A zlome će Bog reći: odakle tebi pravo da nabrajaš uredbe moje i da spominješ savez moj? Ti mrziš pouku i riječi moje iza leđa bacaš. Psalam 50, 16 i 17 stih. Ponovno čitamo tekst. Čisti budite vi koji nosite posude gospodinove. Izaija 52, redak 11.